Nama je važno svako radno mjesto i zato već 7. godinu podržavamo ovaj projekat, rekao je gradonačelnik Đaković i podsjetio da se na ovaj način uz razumijevanje zainteresovanih poslodavaca svake godine zapošljava 8 mladih ljudi. Do sada smo u ovih 7 godina već 48 mladih ljudi proveli kroz praktičnu obuku, od kojih je većina zaposlena i ostala je da radi na poslovima za koje je obučena. Mi smatramo da sve situacije gdje se pomaže ljudima da dođu do hljeba i zaposlenja su poželjne i mi u svakoj situaciji, čak i kad je jedno lice u pitanju, nastojimo kao grad u tome da učestvujemo. Potpis na ugovor danas je stavio i poslodavac Njegoslav Tadić, koji kaže da je sklopio ugovor sa Alfom iz Modriče i jednom austrijskom firmom za proizvodnju gornjih dijelova ženske i dječje obuće, na osnovu kojih će zaposliti 40 radnika, od kojih je dvoje iz programa Proposo. U narednih mjesec dana treba da počne sa radom 30 do 40 radnika, s tim što opština subvencioniše samo dvoje sada za obuku, a za kasnije ćemo vidjeti šta dalje. Posao u Tadićevoj firmi, koja se bavi i uvozom automobila, treba da nađe i Milica Stojaković, svršeni učenik ugostiteljsko-ekonomske škole, koja kaže da joj je ova obuka od velikog značaja. Prije svega, dobro je to što je u našem mjestu, tu gdje stanujemo, blizu nam je za Schneidera. Obuća, gornji dio obuće će se raditi, eto tako. Novinarima se danas obratio i Elvir Čaušević, koordinator projekta Proposo, koji se realizuje u saradnji sa Udruženjem Progres iz Sarajeva, a uz finansijsku podršku Njemačke fondacije Krila Nade iz Minhena. Ovaj projekat kroz dodatnu šestomjesečnu obuku realizuje se u 9 bosansko-hercegovačkih regija, a bit će zaposleno oko 80 novih radnika, od kojih je 8 iz Prijedora, naveo je Čaušević i podsjetio da ga u jednakim procentima finansiraju Fondacija Krila Nade i lokalne zajednice koje ga provode.